Postoje dva razloga zašto bi neki youtuber prestao sa snimanjem. Prvi razlog su privatni razlozi, a drugi razlog je izgubljena motivacija za snimanje. Tako da ćemo pokazati 5 youtubera koji su prestali sa snimanjem. Pre nego što počne video, obavezno stavite like, share, subscribe, vam je to sekunda, a meni puno znači. Igplayer je youtuber koji ima 847.000 subscribera, a njegov kanal je napravio 3. aprila 2015. godine. Kanal se uglavnom bazirao gaming sadržaju. Njegov posljednji video se zove Imam 60 sekundi da spasim porodicu, a video je izašao 2. septembra 2022. godine. Posljednja stvar koju je napisao na zajednici je ova. What is up, pahuljice, bio malo bolestan, počinjem da se osjećam bolje, tako da uskoro stižu snimci. Ali nažalost od ovoga je prošlo godinu dana. The Serbian Enderman je youtuber koji ima 156.000 subscribera. Taj kanal je isključivo baziran snimajući Minecraft. 3. marta 2016. godine na Facebook stranici izbacuje ovo u kome piše kako želi da prestane sa snimanjem i da je uživa u njegovom hobiju. 2017. godine youtuber pod nazivom Kovač, koji se navodno predstavio kao brat The Serbian Endermana. Nakon toga The Serbian Enderman kaže da način kako prikuplja preglede i lajkove nije baš najbolje, da mu on nije stariji brat i da nam nažalost mora da nas razočara, ali ne namerava da se vrati na YouTube. Zbog tog skandala je on stavio sve klipove na private. A srećem, youtuber pod nazivom Srpski Roni je reuploadovao celo preživljavanje od The Serbian Endermana. Suarez 16 je youtuber koji ima 411.000 subscribera, a kanal je napravio 26. augusta 2014. godine. Taj kanal je isključivo baziran snimajući GTA 5. U video šta se desilo i objašnjavao zašto nije bio na YouTubeu. Razlog je to zato što ga je GTA 5 smorio i da je jako malo zarađivao novac na ovom poslu. Tako da su zadnji klipovi koji su bili izbačeni namešteni CSGO sajtove i GTA 6 glasine. I na kraju je rekao da se povlači sa YouTubea i da je počeo snimati na strano tržište. Cone je youtuber koji ima 397.000 subscribera, a kanal je napravio 5. novembra 2013. godine. Njegov posljednji video je Minecraft protiv pravog života, koji je izbačen 27. juna 2021. godine. Na kraju je misteriozno nestao. TikTok je obrisao, ali na Instagramu je aktivan. Lefko TV je youtuber koji ima 47.000 subscribera, a kanal je napravio 18. augusta 2015. godine. Posljednji video se zove Ovo je najstarije zapisano ime, koji je izbačen 20. jula 2022. godine. Nakon toga je nestao. Pre 7 mjeseci na zajednici napisao 2024. što nas asocira da će se vratiti 2024. godine. Ali nažalost ništa nije izbacio do sad. Nastavite se svi do video. Ako jeste, bacite like, share, subscribe i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!